recimo u bolnici, ruke su im stavili za leđa i odvojili ih u dugi red. Rekli su im da pređu u drugu zgradu. Sve se ovo odvijalo dok su granatirali porodiljski odjeli, glavni dio zgrade, uništili su veliki dio ovog zdravstvenog objekta, uključujući i ortopedski odjel. Ljudi su bili u tom odjelu gdje su se liječili od povreda koje su pretrpjeli tokom bombardovanja Han Yunisa. Tako da sad imaju dvostruge povrede, one od ranije i one koje su pretrpjeli jutros dok su tenkovi buldožeri uništavali južni dio zida i dvorište ove bolnice. Također su buldožerom prešli preko masovne grobnice u dvorištu bolnice. Evakuisane osoblje koje je bilo u bolnici nije moglo adekvatno sahraniti ove ljude, već su ih tu pokopali u dvorište bolnice. Dakle, situacija je veoma užasna i bolnica više ne radi. Također je uslijedilo i masovno hapšenje, počev od jutros, izraelska vojska i je uspostavila kontrolne punktove kroz koje ljudi moraju proći. Imaju dakle samo uzak prolaz kroz koji mogu proći jedno po jedno i veliki broj mladih je uhapšen, žene i djeca su ostale unutar ove bolnice.